Cena nafte na međunarodnom tržištu pala je 0,94%, pa barel košta $81,11. Cena Bitcoina na međunarodnom tržištu porasla je 0,3%, pa token košta $67.657. Cena zlata na međunarodnom tržištu pala je 0,71%, pa unca košta $2.327. Automoto Savez Srbije saopštio je da počinje period češćih putovanja na godišnje odmore, zbog toga, kako dodaju, na putevima koji vode ka Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Bugarskoj povremeno treba očekivati pojačan saobraćaj. Danas se, kako se dodaje u saopštenju, na putevima u Srbiji očekuje saobraćaj umerenog intenziteta, a uslovi za vožnju su dobri i ne bi trebalo da bude kiše koja je poslednjih dana intenzivno padala. Na graničnim prelazima nema zadržavanja za putnička vozila, dok kamioni čekaju 6 sati prilikom izlaska iz Srbije na Batrovcima. Zadržavanje za kamione ima i na Horgošu, gde se za izlaz iz zemlje čeka 3 sata, kao i 2 sata na Gradini i sat vremena na Šidu. U Srbiji danas toplo, u većini predela promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, samo na severu Srbije prepodne pretežno sunčano. Kratkotrajne kiše i pljuskovi sa grmljavinom tokom dana očekuje se u centralnoj i južnoj Srbiji, a uveče i noću i na području Vojvodine i lokalno mogu biti izraženiji. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 12 do 17, najviša dnevno od 28 do 31 stepen.